Tarasimov i Miljana Kulić imali su ogromnu svađu na Zadrugoviziji kada su počupale jedna drugu. Tarasimov je odmah dobila ljekarsku pomoć, međutim Miljana se žali da to nije dobila i 2 dana nakon svađe i tuče zahtjeva ljekarsku pomoć. Zola je pokušavao da smiri Miljanu, ali kada Miksi nešto sebi zacrtano, to mora i da ostvari, tako da je zahtijevala od produkcije da ode na ljekarski pregled, a Zola joj je rekao: "Ti se moraš smiriti, ne smiješ da paničiš, možeš imati ozbiljan razgovor." "Moram da idem kod svog ljekara kao što je ona, a onda i u policiju," rekla je Miljana, koja želi da ima dokaz da je ona bila povrijeđena u tuči i vjerovatno tuži Tarasimov kada izađe iz popularnog reality programa Zadruga Veliki House, nastao između Miljane i Tare, kada je Tari zafalilo pola kose sa glave.